Zapad napada Rusiju na Balkanu, što praktično znači u Srbiji i Republici Srpskoj, na četiri fronta. Prema saznanjima do kojih smo došli, a potvrđuju ih javni istupi zapadnih analitičara, eksponenata američke duboke države, bivša administracija, čiji simbol Hillary Clinton, suprotstavljena sadašnjem predsjedniku Donaldu Trumpu, koji dalje kontroliše mnoge poluge moći u Vašingtonu, označene su ključne tačke udara. Cilj je, što više i ne kriju, da po svaku cenu suzbiju bilo kakav uticaj Rusije i njenog predsjednika Vladimira Putina u našem regionu. Da bi iznali teren za akciju koja je već počela, iz Vašingtona su preko svojih eksponenata počeli da izbacuju probne balone. Prvi se oglasio Januš Bugajski, američki analitičar i ekspert za Balkan, koji je poručio da Zapad mora znatno energičnije da odgovori na širenje uticaja Rusije na Balkanu, navodeći da se na tom prostoru dešava borba za prevlast između Moskve i zapadnih sila, slično onoj u 19. veku. Velika igra, dugotrajna konfrontacija britanske i ruske imperije u centralnoj Aziji tokom 19. veka, često je uzimana za primjer bitke za prevlast između velikih sila, ali u to vrijeme igrana je jedna druga velika igra, ona između Rusije i nekoliko europskih sila, kada je Otomansko carstvo počelo se povlači, navodi visoki saradnik Američkog centra za analizu europske politike, CEPA, organizacija koja godinama važi za glasnogovornika već pomenute duboke države. Bugajski ocjenjuje da je danas u toku nova verzija pomenute balkanske velike igre, ali sada, kako tvrdi, i Moskva pribegava subverzijama i obmanama jer ne može da se ekonomski i vojno meri sa Zapadom. U svojoj analizi on dalje otkriva četiri ključne tačke gdje će se na Balkanu sudariti Zapad i Rusija, odnosno preciznije rečeno gdje će Zapad napasti Rusiju pod izgovorom da Moskva tu širi svoj uticaj. Prva tačka je, kako ocjenjuje Bugajski, da spreči širenje geopolitičkog uticaja Rusije, zašto kao primjer navodi uticaj Moskve na balkanske vlade, njen, kako dodaje, vojni angažman, kao što je slučaj u Srbiji, institucionalno prisustvo. Drugi cilj je, dodaje Bugajski, da Rusija umanji ulogu zapadnih institucija, što čini, kako tvrdi, posticanjem konflikata, dovodeći na taj način do razmimoilaženja u međunarodnim odgovorima na te konflikte. Treći cilj Moskve, kako tvrdi Bugajski, da se umanji prisustvo Sjedinjenih Američkih Država na Balkanu, odnosno da se spreči širenje NATO-a. Četvrti cilj Kremlja je, smatra Bugajski, da dobije nove saveznike ili potencijalne saveznike, što čini po najviše ekonomskim i energetskim uticajem, jer je glavni snabdevač Europe gasom. U kontekstu stvaranja ovih ciljeva, Moskva pribegava nizu taktičkih alatki i na tom polju je treba napasti, zaključuje Bugajski. Sve što planira Januš Bugajski, ne u svoje ime naravno, već kao predstavnik američke duboke države, predstavlja grubu manipulaciju, ocjenjuje analitičar Dragomir Anđelković. To je svakako poziv da se deluje protiv Rusije, ali kada se pogledaju njegove tvrdnje, jasno je da nemaju osnova, podvukao je Anđelković. Ali ono što je nama svima jasno, da je rusko oružje u Srbiji najveći trn u oko Amerima na Balkanu. Naime, uprko želji Srbije da vodi nezavisnu politiku, Sjedinjene Države uporno pokušavaju da nametnu svoje spoljno-političke prioritete i da nateraju da izabere stranu u globalnom sučeljavanju Vašingtona i Moskve. Trn u oko Amerike posebno je rusko oružje koje je dobila Srbija, poput MIG-ova i sistema Pancir. Predsjednik spoljno-političkog odbora Donjeg doma Američkog kongresa Elliot Engel nedavno se otvorenim pismom obratio komandantu Združenih snaga NATO u Napolju, admiralu Jamesu Fogovu, kojem izrazio zabrinutost zbog alarmantnih odnosa Beograda i Moskve, a također nezadovoljstvo što je taj vojni zvaničnik alijanse u jednom intervju iznio stavove koji ne reflektuju u potpunosti politiku Sjedinjenih Američkih Država prema Srbiji. Naime, Fogo je rekao da su odnosi Srbije i NATO u usponu, dok Engel navodi da izveštaj govore suprotno, da su zapravo bezbednosni odnosi Srbije i Rusije u usponu. Ruski analitičari smatraju da Sjedinjene Američke Države pokušavaju da nametnu Beogradu svoje spoljno-političke smjernice, a jedno od njih je borba protiv Rusije i ruskog uticaja. U principu, to je činjenica, a srpske vlasti i predsjednik Vučić više puta su govorili o prioritetima spoljne politike Srbije, o neraskidivim vekovnim vezama sa Rusijom, da se nikada neće pridružiti sankcijama koje kolektivni Zapad uveo Rusiji. Međutim, u izvjesnoj meri možemo vidjeti protivrečnosti u ovom stavu u smislu da Srbija sa jedne strane teži održavanju bliskih prijateljskih, bratskih veza s Rusijom, a sa druge strane želi da uđe u Europsku uniju, koja, blago rečeno, ima komplikovani odnos sa Rusijom.
Očigledno se zbog geopolitičkog položaja Srbije i ne može razvijati drugačiji politički kurs i zbog toga se mi sa razumevanjem odnosimo prema tome. Poštujemo i vrednujemo svoje prijateljstvo sa srpskim narodom, kaže Sergej Fjodorov, viši naučni saradnik Instituta Evrope Ruske akademije nauka. Ekspert ističe da Srbiju i Rusiju, srpski i ruski narod mnogo toga objedinjuje, počev od religije do zajedničke istorije. A što se tiče Sjedinjenih Američkih Država, ovdje opet možemo samo da konstatujemo da se bez trunke savesti ta država meša u unutrašnje stvari druge zemalja, koje se uglavnom nalaze na drugom kontinentu. Vašington dozvoljava sebi da uči druge zemlje šta treba da rade. Jasno je, Sjedinjene Američke Države vode politiku dvostrukih aršina i da zavrću ruke onima vlastima koje vode ili žele da vode nezavisnu politiku. To nije novost, to je sasvim jasno, ali mi treba da reagujemo tako što ćemo razumijevanje situacije, uzroka i posljedica izgraditi odgovarajuću politiku koja će biti bazirana na realnoj percepciji međunarodne politike i našeg odnosa sa stranim zemljama, kaže Fjodorov. Podsjetimo, Engel je izrazio neslaganje sa Fogovom ocjenom da se odnosi Srbije i NATO poboljšavaju, što je po mišljenju američkog kongresmena ne odgovara u potpunosti stavu Sjedinjenih Američkih Država. Engel je zamjerio komandantu NATO i što je izostavio da pomene zabrinutost Sjedinjenih Američkih Država zbog ekspanzije srpsko-ruskih odnosa u sferi bezbednosti, podsjećajući na izveštaj Pentagona, kome se ocjenjuje da se vojno-tehnička saradnja s Rusijom, iako je još uvijek mnogo manjeg obima od saradnje s NATO-om, proširuje od dolaska Srpske napredne stranke na vlast 2012. godine. Engel je istakao da je Srbija održala nekoliko vojnih vežbi s Rusijom, kao i vojnu paradu prošle godine koju je prisustvovao predsjednik Rusije Vladimir Putin. Pentagon je bio nezadovoljan činjenicom što srpske oružane snage dobile od Rusije 6 MiG-29 i kupile helikoptere Mi-35 i Mi-17 kao i protivraketne sisteme Pancir S-1. Također se navodi da je Srbija u okviru vojno-tehničke pomoći dobila od Rusije 30 tenkova T-72 i 30 oklopnih vozila BRDM-2. Taj predstavnik američkog kongresa bolje da je ćutao nego što uči druge. Suvereno pravo Rusije da isporučuje vojnu tehniku onoj zemlji sa kojom ima tesne veze i odgovarajuće dogovore. To nikakve veze nema s Sjedinjenim Američkim Državama, čak ni s Evropskom unijom. Suvereno pravo Srbije jeste da bira svoje prijatelje, dobavljače, zemlje sa kojima održava vojno-tehničku saradnju. Zbog toga, ponavljam, te neke protivrečnosti koje se vide u poziciji Srbije, sa jedne strane težnja ka članstvu u Evropsku uniju, a sa druge očuvanje toplih prijateljskih odnosa s Rusijom, jesu prirodan izbor. Teško je zamisliti drugi pravac za Srbiju u aktualnim uslovima, s obzirom na njen geopolitički položaj. Posebno ako se uzmu u obzir kosovski problem i sve poteškoće koje su s tim povezane, istakao je Fjodorov. Prema izveštaju Pentagona, na koji ukazuje Engel, Srbija kategorički odbija se pridruži NATO, čime smatra kongresmen, Beograd nije prilagodio svoju politiku potrebnim standardima. Američke diplomate odavno su izrazile zadovoljstvo željom Beograda da balansira između istoka i zapada. Srbija nije usadila svoju spoljnu politiku s Evropskom unijom, uprko zahtjevima za pristupanje Evropskoj uniji i nastavlja da odbacuje zajedničke prioritete Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, naglasio američki kongresmen u pismu. Toga vodi ka zaključku da nije blizu dan kada će se Srbija priključiti NATO i da je put ka Evropskoj uniji za Srbiju zatvoren sve dok Beograd ne prizna nezavisnost Kosova i ne uspostavi odnose s tom republikom. Engel se također složio sa ocenom neimenovanog bivšeg zamjenika pomoćnika državnog sekretara da ne možete istovremeno sedeti na dve stolice. Ruski eksperti objašnjavaju da je Vašington nezadovoljan takvom politikom Beograda i pokušavaju da preusmere Srbiju na vojno-političku saradnju sa Sjedinjenim Američkim Državama, jer između ostalog želja da Srbija pređe NATO standarde naoružanja kako bi se obezbedila infrastrukturna zavisnost za buduće kupovine. Konkretno, Vašington bi želeo da svjetsko tržište oružja bude u njihovom vlasništvu, a rusko oružje mu ozbiljno konkuriše. Ovo je svakako prva i najbitnija stavka. Druga stavka u njihovom planu podrazumeva sprečiti Rusiju da učestvuje u razrešavanju bilo kog konflikta. Cilj je po svaku cenu sprečiti širenje ruskog uticaja učešćem u rešavanju problema Kosova, što znači insistiranje na tome da se kosovski čvor raspliće mimo Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti, gde Moskva ima pravo veta. Treća stavka. Preko niza akcija, zajedničkih vežbi i plaćenih kampanja koje bi trebao da omekšaju javno mnjenje, ideja je da se javnost u Srbiji postepeno približi NATO-u, što bi na kraju, neobavezno u kratkom roku, rezultiralo učlanjenjem Srbije u alijansu.
I po četiri, sprečiti širenje energetskog uticaja Rusije. Možda je najkompleksnije pitanje, s obzirom na to da je Rusija glavni snabdevač Evrope gasom, a projekti Severni tok 2 i Turski tok uveliko se realizuju. Ipak, suština je u tome da se insistira da Srbija mora da nabavlja gas iz najmanje tri izvora, a uporedo će se na svaki način minirati gasovod koji iz Rusije preko Turske i Bugarske stiže do nas i nastavlja ka Mađarskoj.